Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa poslanikom Bundestaga Peterom Bajerom o evropskim integracijama Srbije i regiona kao i o bilateralnim odnosima Srbije i Nemačke. Vučić je objavio na Instagramu da je tokom razgovora posebno istakao značaj ekonomske saradnje dve zemlje. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da će prva deonica brze saobraćajnice Osmeh Vojvodine od Bačkog Brega do Sombora biti završena do kraja 2026. godine. On je dodao da će ta saobraćajnica od Bačkog Brega do Srpske Crnje u dužini od skoro 186 km potpuno promeniti način života građana na severu Vojvodine i biti najbrža veza rumunskim građanima koji idu prema zapadnoj Evropi. U Ministarstvu spoljnih poslova obeležen je 29. maj, Dan srpske diplomatije. Ministar spoljnih poslova Marko Đurić istakao je da je Srbija u spoljno-političkoj orijentaciji ustupila pristup pružene ruke prema svim partnerima širom sveta, kao i da je jedan od prioriteta Srbije punopravno članstvo u Evropskoj uniji, a da je očuvanje Kosova i Metohije u granicama naše zemlje od najvećeg nacionalnog značaja. Izborna tišina uoči beogradskih i lokalnih izbora u Srbiji počeće sutra u ponoć i trajaće do zatvaranja biračkih mesta 2. juna u 20 sati. Tokom izborne tišine 48 sati pre glasanja i na dan glasanja zabranjeno je objavljivanje procene rezultata izbora, javno predstavljanje kandidata i predizbornih programa i pozivanje birača da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene liste preko medija i na javnim skupovima. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić raspisala je krajem aprila izbore za 2. jun u 66 jedinica lokalne samouprave istog dana kada se održavaju i izbori za odbornike Skupštine grada Beograda kao i za gradske opštine. U sudaru autobusa i putničkog automobila kod Malog Požarevca poginuo je vozač automobila. Nesreća se dogodila jutros u 5:40 na prilaznom putu koji od Mladenovca vodi ka autoputu i petlji Mali Požarevac. Poginuo je vozač putničkog automobila u sudaru u kome su učestvovali autobus na prigradskoj liniji 493 i putnički automobil. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je da je posle saobraćajne nesreće na autoputu Beograd Niš kod Malog Požarevca u urgentni centar primljeno 39 ljudi, od kojih je 6 zadržano na daljem lečenju. U Republici Srbiji samo u toku 2022. godine poginuo je 81 vozač traktora, a prošle godine 59. U poslednjih 10 godina smrtno je stradalo više od 350 traktorista, dok je njih više od 2000 povređeno. Tehnička neispravnost traktora u smislu posjedovanja i korišćenja rotacionog svetla jedan je od najčešćih uzroka saobraćajnih nesreća u kojima učestvuju traktori. Istakao je govoreći za jutarnji program Radio Novog Sada Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Okanović podsjeća da je jedna od najtežih saobraćajnih nezgoda koja se desila u Srbiji upravo nezgoda u kojoj je učestvovao jedan traktor. Osmoro ljudi je poginulo u sudaru kombija i traktora. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće realizovana sutra, obaveštava Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst Stara Pazova. Transfuzio mobil će se nalaziti ispred zgrade opštine Stara Pazova od 8 do 14 časova. Trinestoro mladih karatista kluba Mladost izabrano je za reprezentaciju Srbije za nastup na Balkanskom prvenstvu za decu, odnosno kategorije do 13 godina, koje će se održati od 31. maja do 2. juna u Istanbulu. Nastupit će preko 2000 najboljih takmičara iz Srbije, Turske, Grčke, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bugarske, Rumunije, Kipra i Albanije.
Sutra promenljivo i nestabilno, smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar uglavnom promenljiv. Jutarnja temperatura oko 12, a najviša dnevna do 27 stepeni u Staroj Pazovi i okolini. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.